Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o jednokokrakom trapezu i o uglovima jednokokrakog trapeza. Ajmo sada da pobrojimo na brzaka sve osobine koje krase trapez i jednokokraki trapez što se tiče uglova. Pod 1, s obzirom da je trapez četvorougao, zbir svih njegovih unutrašnjih uglova je 360 stepeni. Također, i zbir svih njegovih spoljašnjih uglova je 360 stepeni. Onu dodatnu osobinu, što se tiče uglova koju imaju jednokokraki trapezi u odnosu na sve ostale trapeze, jeste da oni imaju dva oštra ugla koji su jednaki, mi možemo da ih označimo ovako sa alfa i alfa, i dva tupa ugla koje možemo da označimo sa beta i beta. Zbir tih uglova na kracima trapeza, dakle ovo je jedan krak trapeza AD, zbir tih uglova će biti jednak 180 stepeni. Također izbir ovih uglova na ovom drugom kraku je također 180 stepeni. Možemo i da zapišemo, dakle, ako imamo neki trapez jednakokraki, zbir svih njegovih unutrašnjih uglova je 360 stepeni, također izbir njegovih spoljašnjih je 360. Ajmo sada da krenemo da radimo zadatke. Prvi zadatak koji nam je dat je da izračunamo uglove jednokokrakog trapeza ako je ugao alfa jednak 30 stepeni. Dakle, uzmite obavezno vašu svesku i olovku i krenite zajedno sa mnom da radite. Za početak, obavezno za ovaj zadatak i za svaki zadatak vezan za trapez je potrebno da se nacrta slika da sagledamo vizualno problem, da vidimo kako izgleda. Dato nam je da je ugao alfa jednak 30 stepeni. Ugao alfa je kod temena A i on je jednak 30 stepeni. Jednakokraki trapez, s obzirom da je dat u zadatku jednakokraki trapez, ima osobinu da ima dva ista oštra ugla. Dakle, ako je ovdje alfa 30 stepeni, također i ovaj ovdje ugao je alfa i on je jednak 30 stepeni. Što se tiče ostalih osobina jednakokrakog trapeza, jednakokraki trapez ima dva tupa ugla koji su također jednaki, označit ćemo ih sa beta i beta. I važi pravilo kod trapeza da kad imamo uglove na nekim krakom, recimo ovaj ugao alfa i ovaj ugao beta, da su oni jednaki opruženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni. Dakle, imat ćemo da je zbir uglova alfa i beta jednak 180 stepeni, alfu već imamo, to je u pitanju 30 stepeni, dakle 30 stepeni plus naš nepoznati ugao beta jednako je 180 stepeni. Betu ćemo dobiti tako što od 180 stepeni, odnosno opruženog ugla, oduzmemo naš poznati ugao 30 stepeni i dobijamo da je beta 150 stepeni. Drugim rečima, ovaj ugao ovdje je 150 stepeni, također i ovaj ugao ovdje je 150 stepeni i time smo rešili zadatak, našli smo sve unutrašnje uglove ovog trapeza. Ako želite da nađete spoljašnje uglove trapeza, dakle samo ovako proširite stranice, ajde ja ću ovako da uradim, i ovaj ovdje ugao možete da dobijete tako što od 180 stepeni oduzmete ovaj poznati ugao 30 stepeni, to će biti također jednako ovom uglu beta, odnosno 150 stepeni, jer 150 plus 30 je 180. Isto to možete da uradite i ovdje, i ovdje će ugao biti 150 stepeni, ovaj spoljašnji ugao ovdje, ajde da ga označimo sa beta 1, kada bi se sabrao sa ovim unutrašnjim beta, njihov zbir bi bio jednak 180, dakle beta 1 je 30 stepeni, također i ovdje je beta 1 i to je također 30 stepeni. Nadamo se da je ovaj zadatak bio jasan. Sljedeći zadatak koji radimo je da je zbir dva ugla trapeza 140 stepeni. Potrebno je da nađemo sve unutrašnje uglove ovog jednakokrakog trapeza, dakle dat nam je jednakokraki trapez, ovdje sam izostavio u tekstu, i ima zbir dva svoje ugla 140 stepeni. Koji to uglovi mogu da daju zbir 140 stepeni? Da li mogu ova dva tupa ugla beta i beta, koji su u jednakokrakom trapezu, da li mogu oni da daju 140 stepeni? Oni ne bi mogli da daju, zato što ako su tupi, ovaj ugao beta mora da bude veći od 90 stepeni i ovaj drugi također veći od 90 stepeni, a 90 plus 90 je 180 stepeni, a 140, odnosno taj zbir koji je dat, je manji od 180. Sljedeće pitanje, da li onda
ta dva ugla koje su dati može da bude jedan oštar i jedan tup, da alfa i beta budu 140 stepeni. Ovako generalno gledano moglo bi, jer je beta neki ugao koji je veći od 90 stepeni, alfa će biti neki ugao koji je manji od 90 stepeni, pa možemo da smislimo neki zbir koji je jednak 140 stepeni. Ali problem ovdje se javlja da je zbir uglova na našim kracima jednak 180 stepeni. Dakle, po osobinama trapeza alfa i beta moraju da budu jednaki 180 stepeni, a ovdje ako uzmemo njihov zbir po tekstu zadatka je 140 stepeni. Dakle, jedina opcija koju možemo da uzmemo je da je zapravo zbir ova dva oštra ugla, alfa plus alfa jednako 140 stepeni. I sad je potrebno da nađemo sve ove uglove trapeza. Dakle, alfa plus alfa, to je kao da smo imali jedno alfa plus jedno alfa, to je ukupno 2 alfa jednako 140. Jedno alfa ću dobiti tako što 140 podelim sa 2, alfa će biti jednako 70 stepeni. Kako možemo da dobijemo beta? Pa beta upravo možemo da dobijemo iz ovog podatka da je zbir uglova u trapezu na kracima jednak 180 stepeni. Dakle, alfa plus beta je 180, mi znamo da je alfa 70 stepeni, dakle bit će 70 stepeni plus beta da je 180, odnosno beta je jednako 180 stepeni minus 70 stepeni, beta je 110 stepeni i dobili smo i koliki je ovaj drugi unutrašnji ugao beta. Slično možete da dobijete i spoljašnje uglove, odgovarajući spoljašnji uglovi se dobijaju tako što alfa plus alfa 1 je 180 i beta plus beta 1 je 180, ali vidite ovdje da kod jednakokrakog trapeza kad imate spoljašnji ugao u odnosu na ovaj oštar ugao, on je jednak ovom drugom tupom unutrašnjem uglu i obrnuto. Ajmo da nastavimo dalje sa zadacima. Treći zadatak je da imamo dva unutrašnja ugla jednakokrakog trapeza da su po 144 stepeni, potrebno je da odredimo ostale uglove tog trapeza. Dakle, opet dat nam je jednakokraki trapez. Ja sam ovdje opet ispustio da napišem da se radi o jednakokrakom trapezu, ali lekcija je vezana za jednakokraki trapez, tako da radimo zadatke vezane za njega. Znači, to su uglovi po 144 stepeni. Gde su ti uglovi? Pa s obzirom da je ugao 144 stepena veći od 90 stepeni, to će se raditi o tupim uglovima. Dakle, ovaj ovdje tup ugao će biti 144 stepeni, ovaj drugi tupi 144. Kod jednakokrakog trapeza imamo da su i oštri tupi uglovi jednaki i još imamo osobinu kod trapeza da su uglovi na kracima, da je njihov zbir 180 stepeni. Dakle, kako ja mogu da dobijem ovu alfu? Alfu mogu da dobijem tako što znam da je alfa plus 144 jednako 180 stepeni. Odnosno, alfa će biti jednako 180 stepeni minus 144. Alfa će nama biti jednaka, ajmo negdje da oduzmemo sa strane 180 minus 144. 0 minus 4 ne može, pa pozajmljujemo, tu će biti 10, 10 minus 4 je 6. 7 minus 4 je 3, 1 minus 1 je 0, dakle to će biti 36 stepeni. Dakle, dobili smo da je ugao alfa 36 stepeni i ovdje 36 stepeni i naravno odgovarajući spoljašnji uglovi, ovaj spoljašnji ugao ovdje će biti jednak 144, također i ovaj spoljašnji ovdje je 144 jednak i ovom, a spoljašnji uglovi kod ovih, ovaj beta 1 će biti jednak ovom alfa, dakle bit će jednak 36, također ovaj drugi spoljašnji će biti ovom alfa jednak, također 36 i to je to što se tiče ovog zadatka. Sljedeći zadatak je malo teži, u suštini težinu predstavlja da nacrtamo sliku. Čim se nacrta slika i malo se razmisli, veoma jednostavno može da se uradi ovaj zadatak. Zadatak je da imamo simetralu ugla na većoj osnovici i ta simetrala seče ovu manju osnovicu pod uglom od 27 stepeni. Potrebno je da odredimo uglove ovog jednakokrakog trapeza. Šta je nama veća osnovica? Pa veća osnovica nam je ovo AB, jer je to duža stranica, a kraća je ova CD, s obzirom da je to manja stranica. Znači, imamo simetralu ugla na većoj osnovici, to su ovi uglovi ili ugao kotemena A ili ugao kotemena B. Simetrala
će deliti taj ugao na dva jednaka dela. Znači možemo naći tamo gde god je, recimo možemo čak ovako iz B da nacitamo da bude simetrala ugla kod temena B. Ta simetrala, dakle, polovi taj ugao. Znači ovde je bilo alfa, ovde će takođe ovo celo biti alfa, ali simetrala će da ga podeli na pola, tako da će tu biti alfa pola, alfa pola. Ovde kod temena D imamo ugao beta i kod temena C imamo ugao beta, a po tekstu zadatka, kada ta simetrala preseče ovu kraću stranicu, dobijemo ugao 27 stepeni. Potrebno je da nađemo uglove ovog našeg trapeza. Sad, ako je ovaj ugao ovde 27 stepeni, mene zanima koliki je ovaj ugao ovde. Da stavimo da je recimo ovo teme E, koliki je ugao kod tog temena E. Taj ugao kod temena E mogu da dobijem tako što od ovih 180 stepeni, odnosno opruženog ugla, oduzmem 27 stepeni. Pošto mi imamo situaciju da ovako imamo jedan opružen ugao koji nam je 180 stepeni i da je simetrala koja je prošla kroz taj ugao stvorila neki manji ugao od 27 stepeni. Pa nas zanima kolika je ova razlika koja je ostala, to je zapravo taj ugao kod temena E. Znači njega ćemo dobiti tako što od opruženog ugla oduzmemo ugao od 27 stepeni, ugao kod E će biti jednak, ajmo negde sa strane 180 minus 27, 10 minus 7 je 3, 7 minus 2 je 5 i jedinicu prepišemo, dakle to će biti ugao od 153 stepena. Dakle, dobili smo da je ovde ugao od 153 stepena i sada ajmo da posmatramo ovaj četvorougao A, B, E, D. Kod tog četvorougla imamo uglove alfa, alfa, pola, beta i ugao od 153 stepena. Izbir svih tih uglova, znači alfa plus alfa pola plus ugla 153 stepena plus ugla beta treba da bude jednak 360 stepeni, pošto je zbir uglova u četvorouglu 360 stepeni. E sad šta imamo kod trapeza? Imamo osobinu da je zbir uglova na kraku trapeza, imamo ovaj krak na kom leže uglovi alfa i beta, zbir ta dva ugla je 180 stepeni. Znači ja imam situaciju da je meni ovde alfa plus beta jednako 180 stepeni. Drugim rečima, ako su ova dva jednaka 180 stepeni, a zbir četvorougla je 360, to znači da će i ovaj biti jednaki takođe 180 stepeni. Drugi način kako to možemo da uradimo jeste da u ovoj ovde jednačini, umesto ovog alfa i ovog plus beta, napišemo 180 stepeni, pošto alfa plus beta je 180. Aj, možemo i tako da uradimo, ima više načina kako može ovaj zadatak da se uradi. Dakle, umesto ovog alfa i ovog plus beta pisat ćemo 180, prepišemo plus alfa pola, prepišemo plus 153, da je jednako 360. Ja ću sad ovo lepše da zapišem, recimo ako alfa pola plus 180, samo ću da im promenim mesta da bi nam bilo lakše. Alfa pola sam stavio da bude skroz napred. I alfa pola, taj ugao ćemo dobiti koliko je jednak, kad od 360 stepeni oduzmemo zbir ova dva ugla 180 stepeni plus 153, alfa pola će biti jednako 360 minus, aj možemo negde sa strane, malo radim na teži način ovaj zadatak, dakle 0 plus 3 je 3, 8 i 5 13, 3 pišemo 1 pamtimo, dakle dobijemo da je to 333, znači imamo da je alfa pola jednako 360 minus 333, alfa pola će biti jednako, ajmo da oduzmemo 360 minus 333, to će biti 27. Dakle, dobili smo da je polovina ovog ugla alfa jednaka 27, a ceo taj ugao alfa dobijemo kada 27 stepeni pomnožimo sa 2, to će biti jednako 54 stepena. Dakle, alfa će biti jednako 54, a betu dobijemo tako što od 180 oduzmemo alfa, pošto je zbir alfa i beta je 180. Dakle, beta je 180 minus alfa, beta je 180 stepeni minus 54, beta će biti jednako 126 stepeni. To je to što se tiče ovih zadataka. Vidimo se uskoro u novoj lekciji. Provežbajte ove zadatke. Pozdrav i sve najbolje.